Kadrovskim planom opštinske uprave u ovoj godini planirano zapošljavanje 15, a u turističkoj organizaciji 6 lica. Evropska nedelja prevencije raka grlića materice ove godine se u našoj zemlji obeležava po sloganom Vakcina sprečava. Odbojkaši FAP Livnice ostvarili prvu pobedu u prvoj ligi Srbije. Mileševac poražen u Arilju. U utorak umereno sunčano, jutarnja temperatura -9 stepeni, a maksimalna dnevna 2 stepena iznad nule. Ovo su vesti televizije Forum. Ja sam Vladimir Malešić. Kadrovskim planom opštinske uprave i turističke organizacije Prijepolje u ovoj godini planirano je da se broj zaposlenih, što na neodređeno, što na određeno vreme, poveća ukupno za 21 osobu. Broj zaposlenih u opštinskoj upravi na neodređeno vreme, kojih je u prošloj godini bilo 74, planirano je da se poveća za jedno lice koje će obavljati funkciju savjetnika. Kadrovskim planom nije precizirano na koje mesto će zaposleni biti raspoređen. Na određeno vreme planirano je zapošljavanje 14 osoba i to u kabinetu predsjednika opštine 3 osobe, a 11 lica zbog, kako se navodi, povećanja obima posla i to sa visokom stručnom spremom 8, višom 1 lice i srednjom 2 lica. Ni za ovih 11 osoba nije precizirano na kojim će poslovima biti raspoređene. U obrazloženju ove skupštinske odluke, usvojene posljednjih dana prošle godine, stoji da mora biti usaglašena sa sredstvima obezbeđenim budžetom. Tako su na budžetskoj stavci predsjednik opštine u odnosu na prošlu godinu sredstva uvećana za 2 miliona 170 hiljada dinara i ukupno iznose 9 miliona 400 hiljada dinara. Najveća razlika u odnosu na prošlu godinu za 1 300 hiljada dinara je za plate, dodatke i naknade zaposlenih. Prijem pripravnika u opštinsku upravu u 2017. godini kadrovskim planom nije planiran. Što se tiče turističke organizacije, kadrovskim planom je predviđeno da u 2017. godini stalni radni odnos zasnuje dvoje lica, da se primi jedan pripravnik sa visokom stručnom spremom i da se angažuje troje lica na određeno vrijeme zbog, kako je obrazloženo, povećanja obima posla. U skladu s planom kreiran je i budžet za ovu ustanovu, pa je tako za razvoj turizma namijenjeno blizu 14 miliona dinara ili oko 5 miliona više nego u 2016. godini. Za usluge po ugovoru opredeljeno je 4 miliona 800 hiljada dinara, što je u odnosu na prošlu godinu više za 2 miliona dinara. Decembarski računi za utrošenu električnu energiju ovih ledenih dana podigli su temperaturu u mnogim domaćinstvima Srbije kao i Prijepolja, jer su znatno uvećani u odnosu na prosječnu potrošnju i iznose. Vršilac dužnosti direktora Elektroprivrede Srbije Milorad Grčić kaže da će Elektroprivreda Srbije u narednih nekoliko dana završiti istragu oko uvećanih decembarskih računa i obeštetiti sve građane kroz naredni račun. U izjavama za medije vršilac dužnosti direktora Elektroprivrede Srbije Milorad Grčić je naveo da je evidentno da u određenim delovima Srbije na teritorijama određenih elektrodistribucija postoji greška u čitanju brojila i zbog toga greška u ispostavljenim računima. Rekao je i da će pod nadzorom EPS-a biti očitana potrošnja za januar i ispravljen svaki račun tako da nijedan građanin, nijedan korisnik neće biti oštećen. Od rukovodioca ogranka EPS u Užicu, televizija Forum je zatražila odgovor na pitanja da li će i za područje opštine Prijepolje biti kontrole decembarskih računa i da li je potrebno da svi građani koji smatraju da su im decembarski računi neopravdano uvećani lično upute reklamaciju, sa odgovorima kada stignu upoznaćemo naše gledaoce i gledateljke. Po oboljevanju od raka grlića materice Srbija se nalazi na 4. mestu u Evropi, dok se po umiranju od ove vrste raka nalazi čak na 2. mestu. Sa ciljem unapređenja javne svesti o značaju i mogućnostima sprečavanja ove bolesti vakcinacijom, u Srbiji se od 22. do 28. januara obeležava nedelja prevencije raka grlića materice. Svake godine se u našoj zemlji u proseku registruju 1244 novo obolele žene, dok 482 žene izgube život od raka grlića materice. Podaci su Instituta za javno zdravlje Batut. Istraživanja govore da dobro organizovani screening programi mogu da spreče i do 80% slučajeva ovog karcinoma.
Mi u našem domu zdravlja obavljamo takozvani oportuni screening, što znači da žena prilikom javljanja kod svog ginekologa ima pravo da dobije taj preventivni pregled na grlić koji podrazumijeva kolposkopski pregled i podrazumijeva papa test. Nalaze dobija kod nas i u zavisnosti od datih nalaza mi obično ženama uvijek objasnimo o čemu se radi. Uredan papa nalazi jedinica i dvojka, sve ostalo zahtjeva dodatnu dijagnostiku. Najbolji način zaštite od humanog papiloma virusa, najčešćeg uzročnika kancera grlića materice, je vakcina, koja se u svijetu veoma uspješno primjenjuje već 10 godina. Prema riječima državnog sekretara Borislava Vekića, u 2017. godini će i u našoj zemlji početi dobrovoljna vakcinacija dječaka i djevojčica uzrasta od 12 godina od humanog papiloma virusa. Pored vakcinacije, od izuzetnog značaja su i redovni odlasci na ginekološki pregled. Možda bi negdje bilo onako na nivou države bolje zakonski izregulisati u smislu toga da je recimo kažnjivo ako se ne dođe na preventivni pregled, kao što se to radi u nekim drugim zemljama. Do tada mislim da moramo, stvarno i podržavam sve vaše emisije koje se bave reproduktivnim zdravljem, mislim da moramo raditi na nivou stvarno zdravstvene prosvjećenosti da bismo ženama približili to. Ja lično sam zadovoljna svojim pacijentkinjama, mislim da su vrlo odgovorne, ostalo što pokazuju, znači sve ti nivoji, da kažem, intervencija koje smo morali da odradimo nisu bile tako radikalne, a opet napominjem, riječ je o vrlo, vrlo mladim ženama. Preporuka zdravstvenih radnika je da sve žene u toku godine odvoje makar jedan dan kada će posjetiti svog lekara i iskoristiti neku od dostupnih mogućnosti prevencije. Udruženje sportskih novinara Srbije za najbolje sportiste u 2016. godini proglasilo je atletičarku Ivanu Španović i rvača Davora Štefaneka. Ove i druge godišnje nagrade uručene su na svečanosti u Skupštini Beograda. Udruženje sportskih novinara Srbije je na tradicionalnoj svečanosti uručilo godišnje nagrade najboljim sportistima i predstavnicima medija. Po mišljenju sportskih novinara, 2016. godinu je obeležila atletičarka Ivana Španović, koja je bila šampionka Europe u Amsterdamu, vicešampionka svijeta u Portlandu, bronzana na olimpijadi u Riju i zlatna u Dijamantskoj ligi. A što se mene lično tiče, ovo je treći put da ja ovdje stojim i kada se nađem ovdje posle olimpijske godine, to znači da smo mi naš posao odradili stvarno kako smo trebali, kako smo zamislili i kako su drugi očekivali. Bila je fenomenalna godina, bila je teška, ali pokazalo se da ja umem da izdržim pritisak i da je to nešto što me inspiriše do te mere da stvarno nemam nikakav strah da smo ove godine domaćini Evropskog prvenstva u Beogradu i želim sva da vas pozovem da dođete i da uveličate to prvenstvo. Hvala još jednom. Za najboljeg sportistu proglašen je olimpijski šampion i vicešampion Europe rvač Davor Štefanek. Štefanek se nalazi na visinskim pripremama, pa su u njegovo ime pehar i plakijetu primili trener Sreten Damjanović i brat. Nagrada za kameru godine pripala je snimatelju SOS kanala Marku Jerkoviću. Za dopisnika godine proglašen je dopisnik sportskog žurnala iz Loznice Zoran Janković. Nagrade za životno djelo dobili su dugogodišnji urednik sportske rubrike Politike i predsjednik Udruženja sportskih novinara Srbije Vladimir Dedić i nekadašnji urednik Radio Leskovca i dopisnik sporta i sportskog žurnala Dušan Stamenković. Odbojkaši FAP Livnice su ostvarili prvu pobjedu u prvoj ligi Srbije. U 11. kolu na domaćem terenu savladali su Topličke Vitezove iz Kuršumlije. Prijepoljski odbojkaši su slavili sa 3-2. Po setovima 20-25, 25-20, 27-25, 21-25 i 15-6 u tiebreaku. Nakon pobjede gosti su pali na posljednje mjesto na tabeli, dok je FAP Livnica na 11. pretposljednje mjestu. U narednom kolu prijepoljski odbojkaši očekuje najteže gostovanje, jer u Požarevcu igraju sa prvoplasiranim Mladim Radnikom, koji još uvijek ne zna za poraz. Košarkaši Mileševca su poraženi u 15. kolu prve lige Zapad na gostovanju u Arilju. Domaći Klik je slavio sa 76-58. Za Mileševac nije nastupio Janjušević, a najefikasniji je bio Knežević sa 19 poena. Mileševac se sada nalazi na 8. mjestu sa 8 pobjeda i 7 poraza, a u narednom kolu dočekuje Zekas iz Rače, koji ima isti broj bodova i zauzima 7. poziciju.
U prvom delu prvenstva prijepoljski košarkaši su u gostima izgubili sa 102-94. U derbiju 15. kola Novi Pazar je uspeo da se revanšira Zlataru za poraz u prvom delu prvenstva i u Novoj Varoši slavi sa 65-62. Utakmica je prelomljena u zadnjoj četvrtini koja je pripala gostima. Zlatar i Novi Pazar su izjednačeni, imaju po 28 bodova, a prvo mesto pripada Novovarošanima zbog bolje koš razlike. U stopu ih prate Klik i Radnički iz Kragujevca koji imaju po 27 bodova. Do 4. februara u Eskomercu pilka kokošija pašteta ekstra 95 grama 49, maestro fetino ekstra 450 grama 179, podravka kokošija supa 62 grama 33. Nastavlja se period suvog i hladnog vremena. U utorak će biti umereno sunčano, a temperatura će nakon jutarnjih minus 9 u toku dana u nekim predelima za stepen ili 2 preći u plus. U sredu, četvrtak i petak dnevne temperature za par stepeni ispod nule, a jutarnja temperatura od minus 11 do minus 7. Najhladnije će biti u noći između četvrtka i petka kada je najavljeno minus 15 stepeni. Nešto toplije će biti u danima vikenda. U nedelju nakon hladnog jutra prognozirana je maksimalna dnevna temperatura oko 5 stepeni. Slične vremenske prilike će se zadržati tokom naredne sedmice uz porast temperature. Jutarnje će biti oko nule, a dnevne od 5 do 7 stepeni. Pogledajte još jednom kratak pregled najvažnijih vesti. Kadrovskim planom opštinske uprave u ovoj godini planirano zapošljavanje 15, a u turističkoj organizaciji 6 lica. Evropska nedelja prevencije raka grlića materice ove godine se u našoj zemlji obeležava pod sloganom Vakcina sprečava. Odbojkaši FAP Livnice ostvarili prvu pobedu u prvoj ligi Srbije. Mileševac poražen u Arilju. U utorak umereno sunčano, jutarnja temperatura minus 9 stepeni, a maksimalna dnevna 2 stepena iznad nule. Poštovani gledaoci i gledateljke, bilo je to sve u ovom izdanju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!